Na današnji dan 1992. godine formirana je Armija Republike Bosne i Hercegovine. U teškom vremenu i skoro nemogućim uslovima pružen je otpor agresoru i četvrtoj sili u Evropi. Međutim, danas 29 godina poslije, boračke organizacije nisu ostvarile sva svoja prava. Toliko koliko sam ponosan na činjenicu kakvu smo armiju stvorili, toliko sam i razočaran na odnos države prema pripadnicima armije Republike Bosne i Hercegovine iz razloga što nisu dovoljno vrednovali učesnike i oslobodioce rata, što se ne vodi dovoljna briga o porodicama šehida, o djeci šehida, o zapošljavanju demobilisanih boraca pa i ratnih vojnih invalida. Evo u ovom periodu, znači prethodnih godina, imali smo primjere da vlada ima razumijevanja za boračku populaciju, da se stanje u nekoj mjeri popravlja i da imaju razumijevanja i na federalnom i na kantonalnom nivou. To nisu ona prava koja još uvijek zaslužuju ti branioci. Mi aktivno dogovaramo i sa jednom i sa drugom vladom da nađemo najkvalitetnije načine i da borci dobiju mjesto koje zaslužuju u društvu. U dobu pandemije, kada se suočavamo sa velikom ekonomskom krizom, nisu pošteđene ni boračke organizacije, a samim tim ni demobilisani borci, porodice poginulih boraca i šehida, kao ni ratni vojni invalidi. Svaka vrsta pomoći, bez obzira ko pružio i ko ih pomenuo, je bitna i važna, a posebno u ovoj situaciji kada je važno otvoriti ljudima vrata. Jako veliki broj naših porodica i svih struktura, i porodica šehida i poginulih boraca, i ratnih vojnih invalida, i demobilisanih boraca, i maloljetnih, svih struktura, znači borački, izgubili smo u doba pandemije, što je za nas ogroman gubitak. Ovo je borba koja mogla da se ujednači i izjednači sa borbom koja je vođena i za ovu državu Bosnu i Hercegovinu. Povodom obilježavanja godišnjice osnivanja Armije Republike Bosne i Hercegovine, delegacije vlade Tuzlanskog kantona, Skupštine Tuzlanskog kantona, kao i grada Tuzla i boračke organizacije, položile su cvijeće i odale počast na spomen obilježjima na Slanoj banji u Tuzli te spomeniku poginulim pripadnicima policije. U ovom vremenu također smo svjedoci raznih nasrtaja na Bosnu i Hercegovinu, tako da svi mi zajedno i u ovim danima kada obilježavamo važne datume, ali i u svim drugim danima, naročito mi koji imamo određene pozicije, smo dužni da branimo Bosnu i Hercegovinu kao što su to radili i pripadnici armije Republike Bosne i Hercegovine kada je to bilo najpotrebnije. S poštovanjem smo se poklonili žrtvama pokopanim ovdje. Žrtve koje su ugradile sebe, ono što danas imamo, ugradili su svoja nadanja, svoju budućnost u našu sadašnjost i našu budućnost. U ime toga svim građanima Tuzlanskog kantona čestitam 29. godišnjicu osnivanja Armije Bosne i Hercegovine. 29. godišnjica Armije Republike Bosne i Hercegovine je datum kada je rođena Armija Republike Bosne i Hercegovine i to je jedan od najznačajnijih datuma u historiji Bosne i Hercegovine. Ovo je predsjednička odluka i ona je jedna od najznačajnijih odluka koje se desila u protekloj historiji. Ja prije svega želim da svim Bosancima i Hercegovcima čestitam današnji dan, dan Armije Republike Bosne i Hercegovine. Zasigurno je to jedan od najvažnijih dana u hiljadugodišnjoj istoriji naše domovine, kada su svi najbolji sinovi, ali i kćeri ove zemlje, ustali u odbranu naše zemlje pod zastavama nezavisne i suverene Bosne i Hercegovine. Upravo zbog ovoga vladajuće strukture, ali i društvo ne bi smjeli zaboraviti da je to bila armija koja je nastala iz naroda i koja je nastala na najteži način, te pokazala najveću hrabrost i najveću odvažnost u suprotstavljanju neprijatelju koji je imao za cilj agresiju, genocid i neviđene zločine na području Europe.